Poštovani gledaoci, pratite vesti 025 Info televizije. Moje ime je Jelena Kosanović, sledi pregled najvažnijih informacija. Počelo čišćenje kanala za odvod vode u Svilujevu. U Kupusini u toku sanacija atarskih puteva. Udruženje žena Panonske dobre vile iz Prigrevice svečano otvorile svoje prostorije i promovisale uspešan završetak projekta Radost praznika. Upis budućih prvaka u narednu školsku godinu počinje 1. aprila i važi za sve mališane koji su rođeni od 1. marta 2010. do 28. februara 2011. godine. Kvarenje krugova, nova knjiga pesama Zorana M. Mandića. Iz sporta izdvajamo Bratstvo sigurno protiv sloge, Mladost bleda i bezopasna u Karavukovu, Terekvešu prijaju gostovanja. U Svilujevu je počelo čišćenje kanala za odvod vode. Opširnije u prilogu kolege Rajka Boškovića. Planom čišćenja kanalske mreže na teritoriji opštine Apatin počelo je čišćenje dva glavna kanala za odvođenje vode u Svilujevu, a u pitanju su takozvani sakupljači koji odvode vodu van sela. Prošle godine je bilo mnogo problema usled velikih padavina, a na ovaj način čišćenjem kanala stvaraju se preduslovi za smanjenje eventualnih šteta nastalih usled izlivanja podzemnih voda. Na sastanku koji je početkom februara održan sa meštanima sela, dogovoren je način kako da se zapušeni kanali očiste. Nakon što su pribavljene potrebne saglasnosti meštana, jer kanali prolaze kroz njihove privatne posede, čekali su se samo povoljni vremenski uslovi da se akcija čišćenja započne. Pa ovde je karakteristično da svi radovi moraju da se rade ručno. I kao što ste mogli primetiti i videti da su kanali veoma zapušteni. Oni nekih, prema nekim informacijama, 10 godina nisu čišćeni. Puno ima granja. Kad pogledate samo drveće, to je drveće koje je sigurno stavilo više čak nekad i od 10 godina. Znači potrebno je sve to ukloniti da ne bi došlo tokom jesene opadanja lišća, grana i tako do začepljavanja tih kanala. Tako da sve kuće su i ograde su blizu kanala i ne postoji mogućnost ulaska mehanizacije pa da se sa njom odre. Tako da će svi radovi odrađivati ručno i bit će potrebna normalno radna snaga za to. On je naglasio da su u toku pripremni radovi u vidu uklanjanja granja i korova, a nakon toga sledi čišćenje samih kanala, u sklopu čega će biti neophodno angažovanje dodatne radne snage. Do kraja ove ili početkom sledeće nedelje biće postignut dogovor sa Zapadnom Bačkom, koja je izvođač radova, tako da će se uskoro znati koliko ljudi će biti potrebno angažovati za same radove. Vignjević je uputio apel svim meštanima Svilojeva da ne bacaju otpad u kanale i dodao da je u narednom periodu planirano i čišćenje dovodnih kanala po ulicama koje vode do takozvanog sabirnog kanala i na taj način će biti zaokružena priča oko čišćenja. Ono što bi poručio još građanima, ako žele da nemaju problema sa podzemnim vodama, odnosno sa vodama, odnosno da kažem plavljanjem i tako dalje, jeste da se ne bacaju te kanale ništa od otpada, da očiste, održavaju, jer to je u njihovom dvorištu bukvalno. A sledeći deo akcije jeste, znači u narednom periodu bit će čišćenje ovih dovodnih drugih kanala po naseljenim, odnosno po ulicama, prema sabirnom kanalu. I na taj način ćemo zaokružiti čitavo to čišćenje, a samim tim i smanjiti mogućnost da dođe do tih neželjenih situacija kao plavljenja i tako dalje. Nakon poravnavanja divlje deponije u Kupusini, saradnja opštinske uprave opštine Apatin i mesne zajednice Kupusina nastavljena je u vidu sanacije atarskih puteva. Za nekoliko dana očekuje se završetak ovog projekta, a bit će urađeno preko 50 km atarskih puteva koji pripadaju ovom selu. Od Atile Hodovanja, sekretara mesne zajednice Kupusina, saznali smo nešto više o ovoj temi. Mesna zajednica Kupusina svake godine uređuje atarske puteve i to više puta u godini, u zavisnosti da li je kišna godina ili manje, od 5-6 puta, da čak i do 7-8 puta. Treba znati oko atarskih puteva sledeće, znači specifičan je kraj, sad je u zadnjih 5-6 godina voćarska proizvodnja uzela veći zalet i ljudi jednostavno posle kišnog perioda odmah moraju ići u svoje voćnjake da prskaju, jer fuzikladijum posle kiše kad je vlaga i temperatura odgovarajuća, onda najviše napada fuzikladijum, a
normalno onda se i kvare putevi. Nemaju vremena da se osuše, jer neki kažu zašto ne sačekaju dok se osuši put, površina puta, pa tek onda idu na atarske puteve, ali ne može, to jednostavno primorani su ljudi da idu i da zaštite svoje voće, i pošto je to proizvod od čega žive. Ovaj program uređenja atarskih puteva je bukvalno nalazi se u programu samodoprinosa, što bukvalno mi rešavamo iz sredstava, finansiramo iz sredstava samodoprinosa, međutim normalno u saradnji sa opštinom. Treba još to znati da relativno ova procedura uređenja atarskih puteva, ja mislim, na teritoriju opštine Apatin od najjeftiniji način, da kažem tako, s obzirom postoji mehanizacija, tanjurača i traktor, bukvalno samo gorivo moramo da obezbedimo, i to na primjer oko 200 litara recimo u jednom prohodu, za cenu 200 litara dizel goriva mi bukvalno više od 50 km atarskih puteva uredimo. Udruženje žena Panonske dobre vile iz Prigrevice osnovano je pre tačno 2 godine. Ovo udruženje broji oko 20 aktivnih članova i danas konačno po prvi put u svojoj istoriji imaju zvanično svoju prostoriju, a čijem smo svečanom otvaranju i mi prisustvovali. Prostorija im je na korišćenje data od strane mesne zajednice Prigrevica, a za sređivanje su dobili sredstva od opštine Apatin. Ovdje smo se danas okupili jer prvi put zvanično otvaramo ovu našu prostoriju koju smo dobili na korišćenje od mesne zajednice, ali smo je opremili sredstvima koja nam je u toku prošle godine opština donirala. Naše udruženje je osnovano 30. marta, odnosno zvanično registrovano 30. marta 2015. godine, pa tako mi danas praktično obeležavamo 2 godine postojanja. U ove 2 godine smo imali dosta lepih rezultata, uradili smo više projekata, učestvovali smo na dosta sajmova gde su naše žene izlagale svoje radove. Inače smo osnovani sa ciljem ekonomskog osnaživanja žena, pa smo u tom pravcu, radeći ove godine, održavali razne edukacije kroz projekte koje smo dobijali, a bile smo i same učesnice jednog velikog projekta o osnaživanje koji se bavi ekonomskim osnaživanjem žena, gde su neki desetak naših članica stekle različite sertifikate, kako iz raznih veština, tako i sa polja biznisa, pravljenja biznis plana, i u tom cilju smo sarađivali sa Sigurnom kućom Sombor, sa Fondom B92, sa Udruženjem žena Udahni život iz Stanišića i još mnogim drugim. Što se tiče današnjeg okupljanja, imamo još jedan značajan, da kažem, događaj. Sa ovim završavamo projekat za koji smo dobili sredstva od opštine na konkursu. Naš projekat se zove Radost praznika. Osim svečanog otvaranja, Udruženje žena iz Prigrevice iskoristilo je priliku da ispromoviše uspešan završetak projekta Radost praznika. Sa pomenutim projektom aplicirali su na konkursu opštine Apatin, a radili su ga u saradnji sa Udruženjem Breza. Koordinator projekta Milka Basta rekla je nešto više o ovoj temi. Kao koordinator projekta Radost praznika, da vas pozdravim ovako i ja, i da kažem nešto više o samom projektu. Cilj je bio, kao što kaže i sam naziv projekta, da se radujemo praznicima i lepim prilikama da se okupljamo. Učestvovala su 2 udruženja, Udruženje Breza iz Apatina i Udruženje žena Panonske dobre vile iz Prigrevice, zajednički realizovan pod pokroviteljstvom opštine Apatin, znači finansiran od strane opštine Apatin preko konkursa, i znači sredstva su pre svega bila namenjena, da kažem, nabavci materijala, koje je pravljene su čestitke, pravljene su stvari, predmeti od gline koje možemo da vidimo danas tu izložene.
Znači, negdje smo startovali pred kraj godine prošle i evo sada negdje pred Uskrs završavamo, tako da smo nekako sve te praznike obuhvatili. Ono što je važno jeste da su u projektu učestvovali i mlađi i stariji i nekako su se jednako radovali tim susretima, to nam je onako bilo posebno značajno i ono što je još bilo interesantno kako je odmicao projekat, sve je više bilo zainteresovanih članica i sve je više učestvovalo, tako da nam je nekako to podstrek da i u buduće nastavimo možda neku saradnju koja je postojala i pre ovog projekta, samo da kažem se nekako učvrstila. Rodile su se mnoge neke nove ideje i uvek je lepo kada se podeli znanje i iskustva, onako dva udruženja, tako da verovatno je ovo nešto što vodi ka daljoj saradnji. U ime opštine Apatin prisutne je pozdravila Danijela Obradović, vršilac dužnosti direktora opštinskog kulturnog centra Apatin. Ono što bih istakla jeste da vi trebate da budete primjer ostalim udruženjima, jer je pisanje projekata i konkurisanje neiste izuzetno važno i zapravo daje i rezultate i evidentno koliko ste vi kao članice ovog udruženja i produktivne i aktivne i eto, hvala, svaka vam čast, eto šta drugo. Upis budućih prvaka u narednu školsku godinu počinje 1. aprila i važi za sve mališane koji su rođeni od 1. marta 2010. do 28. februara 2011. godine. Opširnije o svemu saznali smo od Nade Zdravković, direktorke osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Apatina. Pripremamo se za upis prvaka 1. aprila kao i svake godine. Kreće taj upis. Moguće je upisati dete kad god, ali mi preporučujemo da to bude do kraja nastavne godine, dok smo onako aktivno mi ovde. Mi očekujemo ove godine da će biti od 140 do 145 upisanih učenika, možda do 150 ako bude, bit će odlično. To će biti dovoljno da upišemo 6 odeljenja kako smo planirali, tako da ni sa kadrovima nećemo imati problema u narednoj školskoj godini, već to projektujemo. Tako da to je onako zadovoljavajuće na nivou prošlogodišnjeg upisa. S tim da potrebno je reći roditeljima da dođu u školu. U stvari mogu pravo u dom zdravlja gde smo uputili upitnike koje popunjava, overava lekar. Znači to odatle treba krenuti. Od doma zdravlja, od pedijatra, tamo će dobiti upitnik koji je škola pripremila i sa tim upitnikom overenim od lekara dolazi u školu. Sem toga treba poneti izvod iz knjige rođenih za dete i potvrdu o prijavi prebivališta za dete, to su te dve potvrde, a mi ćemo, škola će od vrtića direktno ono uverenje o savladanom predškolskom programu obavljenom, to ćemo za sve nove učenike pribaviti, tako da ne moraju oni to pojedinačno da donesu. To bi bilo potrebno, ovde ima na vratima oko administrativnog radnika se prijavljuju. Tu će biti prijave i za izborne programe, pitaće ih žena sve što još dodatno nama treba da je informacija i to je to. U vestima 025 Info televizije sledi pregled servisnih informacija. Obaveštavaju se građani Apatina da će javno komunalno preduzeće Naš dom kao i svake godine sprovesti akciju odvoza kabastog smeća iz domaćinstava naseljenog mesta Apatin. Akcija traje od 3. aprila 2017. do 14. aprila takođe ove godine. Uz napomenu da se kabasto smeće odvozi onaj dan kada vam se odvozi i redovno smeće. Sutra, 29. marta 2017. godine, zbog najavljenih radova na mreži, bez električne energije u Apatinu u periodu od 10 do 14 sati, bit će ulice Branka Ćopića i Đure Salaja, parna strana od broja 4 do broja 22 i neparna strana od broja 15 do broja 37. Ovih dana u izdanju Kairosa iz Sremskih Karlovaca pojavila se nova knjiga pesama Zorana M. Mandića. Knjiga je objavljena pod naslovom Kvarenje krugova i predstavlja 24. naslov njegovog pesničkog opusa. U knjizi su zastupljene pesme koje je Mandić pisao poslednjih nekoliko godina i koje su objavljene na stranicama književnih novina UKS, kulturnih dodataka beogradskih novina Politika i Večernje novosti, kao i brojnih književnih časopisa. Knjiga Kvarenje krugova uskoro će biti predstavljena u Sremskim Karlovcima i Novom Sadu, a potom i na sajmu knjiga u Beogradu. Iako oslabljeni neigranjem četvorice igrača, fudbaleri Prigrevačkog bratstva upisali su nova tri boda u meču 18. kola Srpske lige Grupa Vojvodina.
U susretu u kojem su imali potpunu terensku dominaciju sa gotovo 75% poseda lopte u svojim nogama, u kojem su stvorili mnogo izglednih prilika i dva puta pogodili okvir gola, Prigrevački crveno-beli uspjeli su i da postignu dva gola i na taj način savladaju Temerinsku Slogu rezultatom 2-0. Prva prilika na susretu viđena je u 14. minutu kada je Nosković pokušao, ali je pogodio spoljni deo mreže iz dosta teške situacije. A samo minut kasnije aplauze domaće publike izmamio je Srđan Vuković, nakon što je pogodio prečku sjajnim šutem sa 20 metara od gola gostiju. Imali su tokom prvog dela igre domaći još nekoliko izglednih prilika, a jedini gol u ovom periodu utakmice viđen je u 26. minutu, kada je nakon Vukovićevog kornera najsnalažljiviji u 16-tercu Sloge bio Ognjan Šveljo za vođstvo ekipe Bratstva. U prvih 10 minuta igre u drugom poluvremenu vidjeli smo bar 5 izglednih situacija pred golom Stanivuka, kojeg su domaći igrači poprilično razbranili. Šveljo i Nosković su konstantno vršili pritisak na posljednju liniju gostiju, disali im za vratom i stvorili nekoliko dobrih prilika. Pokušavali su i Balabanović, Vuković, Makar, a Faber je također u 3 navrata oprobao šut sa distancije i bio veoma blizu. Meč je rešen u 77. minutu kada je Šveljo iznudio 11-terac, a siguran sa bele tačke bio je kapiten Srđan Vuković za konačnih 2-0. U narednom 19. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Bratstvo igra u Beočinu protiv domaćeg Cementa. Meč je na programu u subotu 1. aprila sa početkom u 15 sati i 30 minuta. Fudbaleri Apatinske Mladosti poraženi su na gostovanju u Karavukovu od ekipe Poleta rezultatom 3-1 u meču 18. kola Vojvođanske lige Grupa Sever. Već u 3. minutu bilo je 1-0 za domaće, a do poluvremena Polet nakon kornera uspeva da je udvostruči prednost. Kada su u 50. minutu postigli 3. gol, igrači domaće ekipe mogli su da slave pobedu. Sve što je Mladost uspjela do kraja jeste da preko Veljka Đumića postigne počasni pogodak. Apatinski Crveni Đavoli će i u narednom 19. kolu Vojvođanske lige Grupa Sever gostovati, ovoga puta u Pačiru domaćoj ekipi Bačke. Susret je na programu u nedjelju 2. aprila sa početkom u 15 sati i 30 minuta. U 18. kolu Lige područnog fudbalskog saveza Sombor Svilajevački Terekveš je kao gost savladao Hajduk Junior u Kuli sa 3-0. Na taj način Svilajevčani su nastavili seriju dobrih rezultata u prolećnom delu prvenstva u kojem imaju 2 pobjede, obe na gostovanjima, i jedan remi iz 3 odigrane utakmice. Strelci za Terekveš bili su Uzelac, Radaković i Jelisavac. Terekveš u narednom kolu ponovo gostuje, ovaj put pretposljednjem Poletu. Meč u Sivcu zakazan je za subotu 1. april sa početkom u 15 sati i 30 minuta. Prema rečima meteorologa, sutra nas očekuje sunčan dan. Jutarnja temperatura 9, maksimalna dnevna 21 stepen na Celzijusovoj skali. Vodostaj Dunava kod Apatina je u opadanju, iznosi 354 cm, što je 32 cm manje nego juče. Temperatura vode je 10,4 stepena. Pre nego što se odjavimo, pogledajmo još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Počelo čišćenje kanala za odvod vode u Svilojevu. U Kupusini u toku sanacija atarskih puteva. Udruženje žena Panonske dobre vile iz Prigrevice svečano otvorile svoje prostorije i promovisale uspešan završetak projekta Radost praznika. Upis budućih prvaka u narednu školsku godinu počinje 1. aprila i važi za sve mališane koji su rođeni od 1. marta 2010. do 28. februara 2011. godine. Kvarenje krugova, nova knjiga pesama Zorana M. Mandića. Iz sporta izdvajamo Bratstvo sigurno protiv Sloge, Mladost bleda i bezopasna u Karavukovu, Terekvešu prijaju gostovanja. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Vesti naše 025 Info televizije. Gledajte nas ponovo sutra u istim terminima i ne menjajte kanal. Hvala na pažnji, prijetno.